Somborske muzičke svečanosti traju uveliko, završen je vaš koncert sa Markom Miletićem, ali da čujemo nekoliko rečenica o programu ovog Somusa i uopšte koncepciji ovogodišnjeg festivala, šta namerava da se postigne njim? Ja već dosta dugo ponavljam naš moto od juče ka sutra. Mi prosto pokušavamo da brišemo prašinu sa lokalne muzičke tradicije i da je vraćamo stari sjaj. Kad kažem lokalne muzičke tradicije, podsjećam opet da je Somus 61. osnovan i bio najstariji festival u bivšoj Jugoslaviji. Vremenom se ugasio, mi smo ga reosnovali 2012. i od tad pokušavamo prosto da ga oživimo, ali i da uvedemo, da gledamo ka sutra, da uvedemo neke nove cikluse, nove medije i prosto da živimo u korak s vremenom. Pa baš zbog toga već 3 godine imamo ciklus naši savremeni kompozitori i jako sam ponosan što smo sinoć imali u gostima našeg najvećeg, sigurno živog kompozitora, akademika Dejana Despića. Zatim, jutros, dečji program. Pravimo program za najmlađe, pokušavamo da im pružimo kvalitetne, visoke vrednosti, klasičnu muziku, da bi u budućnosti imali publiku, a sa druge strane možda inspirišemo nekog novog genija, muzičara i tako dalje. I tokom celog festivala se dešava majstorski kurs klavira. U muzičkoj školi imamo preko 20 mladih pijanista iz celog sveta. Tako da, evo, te tri stvari su onako novine koje smo prosto nadodali na program festivalski svake večeri, koji je sad stvarno već par godina za redom visokog kvaliteta i mogu neskromno da kažem da se ne bi postideli ni veliki svetski festivali sa mnogo, mnogo većim budžetima ovakvog jednog programa i ovakvih umetnika. Predstavite, molim vas, za publiku i gledaoce biltena Somusa večerašnji program, šta je bilo, šta se čulo? Da. Pa, večeras je publika imala prilike da čuje dva Bachova korala, za početak onda Šnitkevu sonatu broj 1 iz 1978. godine, komad Miloja Milojevića, Legenda o Jefimiji, potom Debussyjevu sonatu iz 1917. godine, onda smo imali mađarsku rapsodiju Davida Popera. To je to. Za bis smo svirali 3. stav Rahmaninove sonate G-molu, to je to.
Umetnički rukovodilac ste Kamerata Akademika Orkestra. Kakav je kvalitet naših muzičara u odnosu na svetske? Jedan orkestar takav, pretpostavljam da nije ni lako voditi u ovakvim uslovima u Srbiji. Kako to sve izgleda kada se radi iz godine u godinu, sada već gotovo 10 godina to traje? Znate kako, kvalitet muzičara i uslovi u kojima se radi totalno su disproporcionalni, tako da moram da kažem da imam tu sreću i zadovoljstvo da radim sa izuzetnim muzičarima. Ja imam posla u Orkestru Kamerata Akademika, kad kažem svom, ne bih volio da se protumači da je nešto pretenciozno, zapravo svi muzičari iz Kamerata Akademike bi također rekli svoj, to je naš orkestar. I imam muzičare koji su, na primjer, ja mislim pola violina su koncertmajstori, imamo koncertmajstora Beogradske filharmonije Miroslava Pavlovića, imamo koncertmajstora Vojvođanskih simfoničara Ćuković Vladu, drugog koncertmajstora Bojana Glušicu, imamo koncertmajstora Zrenjanskog kamernog orkestra i Zrenjanskog simfonijskog Ernea Švana, imamo Sergeja Šapovalova koji je koncertmajstor operskog orkestra, tako da mislim to već govori dovoljno o kvalitetu muzičara. Muzičari su stvarno izuzetni, veliko je zadovoljstvo raditi sa njima, ali evo, nama će sledeće godine, 2018. će biti jubilej od reosnivanja, to će biti 10 godina i verujte mi, za 10 godina rade sa orkestrom koji nema stalni budžet, koji preživljava od projekata i od festivala ovog tipa koji nas pozovu, nije ni malo lako. I moram da se evo ovim putem zahvalim svim muzičarima koji sarađuju sa mnom, zbog toga što nijednog momenta niko nije posustao i svi su ogromni entuzijasti i svima je stalo da to postoji. Tako da zapravo ljubav prema muzici, a to može samo da ima neko ko je stvarno kvalitetan, tako da to su izuzetno kvalitetni muzičari, takvu ljubav prema muzici imati znači opstati u ovoj zemlji. Jer ukoliko bi se taj opstanak doveo u pitanje, ukoliko bi se bilo šta drugo kao uslov dovelo u pitanje, mislim da taj opstanak apsolutno bi bio nemoguć. Tako da sve vam je jasno, ali jako se radujem da se Sombor odlučio zapravo da Kamerata Akademika bude neka vrsta ovdašnjeg festivalskog orkestra, tako da eto sutra ćemo slušati Kameratu Akademiku treći put za redom. Već se ovde osjećamo kao domaćini i drago nam je i nadam se da ćete nas slušati 20. put neki i da ćemo tu saradnju da nastavimo, da će to tako da bude u budući. Nadam se i zbog ovog festivala i zbog mog orkestra.